Global Smoochie. Nika. Snimam! Koji si ti kamerman? Tena. Tena. Pozdrav, Tena. Kako si danas? Ja sam u redu, kako ste vi? Sasvim u redu. I mi smo isto sasvim u redu. Odlično. A kako ste vi? Nije mi baš nekaj. E, imaš nekaj dobar video. Čekaj, nešto stati. Stani! Crveno stisni, da stane.